Težišni zadatak četvrte brigade kopne vojske je obezbeđenje administrativne linije sa Kosovoj Metohijom i kontrola kopnene zone bezbednosti. U izvršavanju ovog vrlo složenog zadatka imamo izuzetnu dobru saradnju sa snagama Ministarstva unutrašnjih poslova, službama bezbednosti, koordinacijnim telom za jug Srbije i snagama KFOR-a. Sa lokalnim stanovništvom pripadnici brigade imaju izuzetno dobru saradnju. Trenutno stanje u kopnoj zoni bezbednosti je stabilno. Neprekidno pratimo složenu bezbednostnu situaciju u okruženju, imamo dovoljno snaga i spremni smo da reagujemo na sve bezbednostne pretnje i rizike.